Manifestacija je otpočela u četvrtak 8. decembra u Sjeničkoj Sabu džamiji nakon jacije namaza, na kojoj su kuranske ajete učili dr. Haris Efendija Hadžić, magister Muhedin Efendija Latifović, Kemal Efendija Jusufović, Haris Efendija Bećirović i Edin Matović. Ovom prilikom Efendija Hamidović ističe da ono što imaju Bošnjaci na ovim prostorima rijetko se ko može pohvaliti. I zaista ono što mi imamo na ovim prostorima potvrđuje i onu činjenicu kada je sultan Mehmed Fatih prošao ovim prostorima ovuda i došao do Bošnjaka i do Sarajeva, do Bosne i usnio san kojeg mu je njegov šejh protumačio da će na ovim prostorima do sudnjega dana biti učenih ljudi. Prisutnima se obratio predsjednik Mešihata muftije dr. Mevlud Efendije Dudić, koji je govorio o ulozi i značaju suneta poslanika alejhi selama u životu muslimana. Zato je naš musliman u tegobi kad je bio, u teškoj situaciji, on se sjećao i tražio izlaz kroz salavate. Zamisli mene i tebe, koji posebno uoči petka i u petak donosimo salavate na pejgambera, a Allah nam se smiluje, pa 10 salavata. Ko donese salavat na pejgambera, Allah na njega donese 10 salavata. Mi se prisjećamo pejgambera kroz ove ibadete, kroz mevludske ibadete i druge svečanosti, da potvrdimo da volimo Allaha dželešanuhu i pejgambera Muhammeda alejhi salatu vesselam. Iste večeri u Rožajama u Domu kulture učenice medrese organizirale su program posvećen mjesecu Allahovog miljenika.